Samo dva dana nakon što je u Strasburu predstavljen izvještaj Evropske komisije o napretku Crne Gore, u Tivat je stigla visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Federica Mogherini. Ona je još jednom istakla oblasti u kojima se napredovalo malo ili nikako. Bavimo se svim ovim pitanjima gdje ima potrebe za daljim radom i napretkom, kao što su vladavina prava, sloboda medija. To su neka pitanja koja su podcrtana u izvještaju i premijer je već iskazao spremnost da radi na tome. Mogherini se tokom zajedničke konferencije za medije sa crnogorskim premijerom Duškom Markovićem osvrnula i na to što su pojedine nevladine organizacije tražile od Evropske unije da se aktivira klauzula balansa. Može da se aktivira kada nema napretka ili dolazi do nazadovanja, što definitivno nije slučaj u našim pregovorima sa Crnom Gorom. Premijer Marković smatra da ni jedan građanin Crne Gore, kao ni predstavnici institucija, javnog i političkog života, kako kaže, ne mogu i ne treba da traže da se zemlja zaustavi u pregovorima. Vlada želi kvalitetan i intenzivan dijalog sa nevladinim sektorom u cjelini, posebno sa onim nevladinim sektorom koji ima potencijal i kvalitet. Nažalost, ovih nekoliko nevladinih organizacija imaju i kvalitet i potencijal, a odlučili su se na ovakav potez. Da nijesu bili u pravu, pokazuje izveštaj o napretku. Premijer nije odgovorio na pitanje vijesti koliko procesu evropskih integracija doprinosi ocjena novoizabranog predsjednika Mila Đukanovića da su mediji koji pišu o poslovima članova njegove porodice fašistički. Mogherini na isto pitanje ovako odgovara. Za nas je izuzetno važno da ne samo uslovi u kojima nevladin, civilni sektor i mediji rade budu što otvoreniji, slobodniji i sa više poštovanja, već i da u našu procjenu napretka države u EU integracijama uključimo i stavove tih segmenata društva. Visoka predstavnica Evropske unije još jednom je upozorila na neophodnost rješavanja opozicionog bojkota parlamenta. Vjerujemo da rješenje za trenutni bojkot parlamenta može i treba da se pronađe, naročito kroz konstruktivni dijalog u kome učestvuju svi politički akteri. Mogherini se u Tivtu sastali sa novoizabranim predsjednikom Crne Gore Milom Đukanovićem, a tokom sastanka je, kako je navedeno u saopštenju nakon razgovora, istakla da se raduje zajedničkoj saradnji na svim pitanjima od značaja za evropsku perspektivu Crne Gore i Zapadnog Balkana, respektujući njegov ugled i uticaj u regionu.